sve vekove, vekova. Amin. U ti vodjaša Boži za nastavnik i prvopresolnik i učitelj mil jesi. Per je jebri šest, ja ti te i naredio zemlji da proizvodi raznorasne plodove za upotrebu i hranu našu, ti si učinio da su tri mladića i Danilo hranjeni semenjem u Vavilonu bili svetlijih lica od onih odnegonih u raskoši, ti sam se kak i sade blagoslovi i ovo semenje i ovu pšenicu i okrašen raznim plodovima i osveće verne koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje, ti ne soše ovo tebi u slavu i čast, sve to ogranše, puta Save, prvoga srpskoga prositelja i učitelja, i u spomena oni koji su pravoslavno vedi preminuli, moj pravoslavni slupi buni blagi, gospode sve, spasonosne molitve svima onima koji ovo ukrasi se spomen vrše i da im se naslađuje većim dobara tvojih molitva Matri Zalazne Bogorodice Djeve Marije i svetoga našeg oca Save svetelja srpskoga u čiju slavu prinosimo i ti blagocilja Boži naš tebi slavu nosimo od svoj sinu i svetome duhu sada i svagda i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hlebovaj, žito i vino duhom tvojim, jer si svet svagda sada uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hlebovaj, žito i vino duhom tvojim, jer si svet svagda sada uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hlebovaj, žito i vino duhom tvojim, jer si svet svagda sada uvek i u vekove vekova. Amin. U slavu i čast svetoga Save, prvoga srpskoga arhijepiskopa i učitelja, od životi gospode žrtvovu, prepredimenski i nadebenski, i umni tvoj žrtveni. Amin. U ime Oca. Amin. I Sina, amin. I Svetoga Duha, amin. Svagda sada uvek i u vekove vekova, amin. Ti je ti mučenici, že dobre strašno. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se, usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, gospodi, pomiluj, gospodi, pomiluj. Molimo za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, za one koji se uče i za one koji uče, za njihov mir, zdravlje, spasenje, gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj, gospodi, pomiluj, gospodi, pomiluj. Zaštiti tvojo, gospodi, pomiluj, pomenuši presvetu
prečisto, preblagosloveno, slavno, vladiče su našu Bogorodicu i prisno Djevu Mariju, sa svima svetima sami sebe i druge, i sa život svoj Hristu Bogu predajmo. Nije Gospodi! Jer tebi doliko je svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome premudrost. Čestnješu i herojim i slavnješu i bez sravnjenja Serafim bez istjenija Boga slava rošu i sušu Bogorodicu Tija veliča je. Slavo Tebje, Hriste Bože nado naša, slava Tebje. Slavo Otcu i Sinu i Svjatome Duhu i Nini pristoju vijek i vijekov, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristo, vaskrsli iz mrtvih, Hristos, istiniti Bog naš, molitva, preči se svoje matre, sveti slavnice, halih apostola, i silaska svetoga duha na apostola, i svetitelja Save, prvog srpskog učitelja, arhijepiskopa, i si sveti neka nas pomole spase, kao blagi čovekoljubivi Bog. Svetih otaca naši, Gospode se Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Dragi direktore, dragi učitelji, nastavnici, prosvetni radnici, iskoristio bi ovu priliku da u ime naše crkvene opštine, u ime svojih kolega, oca Dragiše, oca Milana i oca Stanka, čestita vam našega i vašega svetoga oca Savu, prvog srpskog učitelja, prvog srpskog arhijepiskopa. I sve ono što nosi prvi prefiks, što nosi prvi, to su upravo odnosi na svetoga Savu. Da nije bilo svetoga Save, ne bi danas bilo ni nas. Mi smo bili istok zapata i zapad istoka i danas smo u toj poziciji. I sveti Sava se mudro obazirao da li da primi rimokatolicizam ili da primi pravoslavni. I upravo odlučio se da primi istočnu pravoslavnu veru iz Vizantije i tako je on postao prvi srpski arhijepiskop samostalne srpske crkve. I evo i danas danju mi mora da se obaziramo i na istok i na zapad i da gledamo. Ali kažem, sveti Sava je odabrao pravi put, jer pravoslavlje kaže pravoslavljamo Boga, ortos dokim. I danas danju mi treba tim putem da sledujemo putem svetoga Save i da kažem pravimo, slavimo Boga. U isto vreme treba na sve načine da se ugledamo na svetoga Savu, jer je on bio naš put, istina i život. Neka bi vaskrsli Bogočovjek Hristos dao i današnji praznik našeg svetitelja, koga danas slavimo, da mi sledimo njegovim putem. Amin, daj Bože, i neka vam je sretna slava, uzdravljive se da proslavite. Amin, daj Bože.